Ćao svima! Koronavirus postaje sve veća priča i dok snimam ovaj video, broj zaraženih je upravo prešao 200.000 ljudi. Među svim ovim ljudima nisu izostali poznate ličnosti, te vam zato danas na Let's Do It kanalu predstavljamo top 8 poznatih ličnosti koje boluju od koronavirusa. Ali pre nego što počnemo, obavezno me zapratite na Insta i lajkujte moje dve posljednje slike ako želite poz u sljedećem klipu. A sada možemo početi. Poznati glumac Tom Hanks je potvrdio zajedno sa svojom ženom Ritom Wilson da su pozitivni na koronavirus. I to se desilo dok su boravili u Australiji, gdje je Rita učestvovala u snimanju filma o Elvisu Presleyu. Rudy je košarkaš Utah Jazza i on je prvi NBA igrač koji je obolio od koronavirusa. Nakon što se to desilo, NBA je odlučio da ukine sve utakmice dok se stanje sa virusom ne smiri. Nakon što se probudio sa visokom temperaturom i suvim kašljem, australijski ministar Peter Dutton je odveden u bolnicu, gdje se utvrdilo da je pozitivan na koronavirus. Također, dok nije znao da je bolestan, jer je virusu treba 14 dana da počne delovati, bio u posjeti Beloj kući i Donaldu Trumpu, te se još ne zna da li je korona prešla i na američkog predsjednika. Lično meni kao vernom navijaču Arsenala ovo teško pada, ali naš dragi menadžer Mikel Arteta je testiran pozitivan na koronavirus, a veruje se da ga je dobio dok se rukovao s jednim od zvaničnika Olympiakosa. Daniele Rugani je mladi odbrambeni igrač Juventusa, koji je 11. marta saznao da je oboleo od korone. I on je jedan od glavnih razloga za ukidanje serije A do početka aprila. Idris Elba je poznati američki glumac, reditelj i pevač, koji je objavio video u kojem je pričao da je zaražen koronavirusom. Na osnovu testiranja na kojem je bio, trenutno ne osjeća simptome. Izolovao se u svojoj kući zajedno sa njegovom ženom Sabrinom. Još jedan fudbaler Juventusa se našao na listi i u pitanju je Paulo Dybala, za kojeg se na početku mislilo da nije bolestan, ali on je to i sam iskazao postom na Twitteru i trenutno se nalazi u izolaciji. I za kraj imamo nekog sa naših prostora, a to je igrač Fiorentine Dušan Vlahović, čiji je test pozitivan na koronu, ali trenutno ne osjeća nikakve simptome i nalazi se kod kuće. I to bi bilo to od ovog klipa, ekipo. Ja se nadam da vam se svidio, te im ostavite like i obavezno se subite na kanal. Hvala vam na pažnji i najjači ste.